Ništa, ja bi se prije svega zahvalio Višnji jer je predložila da ja držim predavanje za zaključak, a i onda svima vama koji ste došli ovu nedjelju na večer. Pošto sam ja kao birao temu ovogodišnjeg čitanja, da mi je bilo malo zeznuto zapravo birat. Kao šta ću i kako ću, tim više što zadnje moramo držati predavanje, pa sam se htjela odlučiti za jedan jako kratki film. Čisto da imamo opciju malo na široko pričat o zvuku u filmu općenito i tomu što neki Francuzi kažu o zvuku u filmu, a onda da drugi dio predavanja možemo posvetiti malo detaljnije analizi tog jako kratkog filma i da to možemo proći u potpunosti. I to je više manje od ovog nekog uvodnog dijela to. Ja ću ostatak predavanja pročitati s papira, da ostanemo u duhu filmova redatelja o kojem ćemo danas govoriti, a i ovo je kao filmska čitanka, pa možda nije tako neprimjereno da se ostatak pročita s papira. Nadam se da to neće biti predosadan izbor, ali s obzirom na neke stvari o kojima ćemo govoriti u tekstu, to je dakako postupak koji je možda i dosta ovako efektivan i tako dalje. Akademski. Pa počnemo. Mislim da film nije ovdje da prikazuje stvari vizualno. Kad to kažem, citiram intervju koji je Hans Hurth napravio s Danielle Ye i njenim suprugom Jean-Marie Straubom povodom njihovog filma Klasni odnosi iz 1984. koja je adaptacija Kafkinog romana Amerika. Straub je tom rečenicom opisao njihov pristup pri adaptiranju Kafke, ali i njihovu poetiku uopće. Što god je o romanu vizualno opisano, toga smo se od početka htjeli riješiti. Tekst se ne ilustrira, posebno nekad je u pitanju nekakva simbolika. Mislim da veću snagu ima pošteno prikazivanje jednog dizala, umjesto da se pokušava prikazati 40 dizala o kojima piše Kafka, što čovjek onako ne može. Tada jedno dizalo postoji kao jedan monumentalni fenomen, kaže Straub. Dakako, Straubi i jesu poznati po tomu da su svi njihovi filmovi adaptacija neke vrste teksta. Drame, pjesme, opere, eseja, bilo čega, ali predložak filmskom mediju mora predstavljati koljenski izazov. U svim tim adaptacijama zvuk je od presudne važnosti. Bilo da se radi o artificijalnoj dikciji njihovih naturščika, koji nerijetko recitiraju tekst predloška, pomno odabranoj glazbi ili naprosto o prirodnim šumovima, zvuk uvijek čini pola filma. To dakako vrijedi i za njihov film Prerano, prekasno iz 1981. Nakon što se susreo s tim filmom, ali i De Palmenim Blowoutom, koji je izašao iste godine, Serge Daney je napisao kratki esej pod naslovom Cinemeteorology, u kojem se bavio njegovom zvučnom pistom i njenim odnosom prema slici. Možda ustrajete u mišljenju da film čine slike i zvukovi. No, što ako je obratno? Što ako ga čine zvukovi i slike? Zvukovi koji vas tjeraju da zamislite ono što vidite i da vidite što zamislite. I što ako je film uho koje se načuli kad oko izgubi orijentir? Primjerice, na otvorenom polju. Ono što Daneya najviše zanima u tom tekstu su takozvane auditivne halucinacije, koje su za njega bile neizostavni dio njemih filmova, primjerice Vjetra, koji je 1928. režirao Victor Huestrom. U tom se filmu siromašna Letty Mason, koju glumi Lillian Gish, u potrazi za boljim životom doseli k svojem bratiću u teksaški gradić Sweetwater, koji je smješten na rubu pustinje i gdje neprestano puše vjetar. Taj je veličanstveni film prikazao kako je zvuk vjetra izludio Lillian Gish. Film je bio njem, što mu je samo davalo na silovitosti. Tko god je gledao vjetar, zna da je on auditivna halucinacija. Njemi film ionako nikada nije postojao. Samo film koji se oglušio na buku koja nastaje u svakom gledatelju, u njegovom tijelu, kad ono postane eho komora slika. Primjerice slika vjetra. To je izvadak iz Daneyevog tog eseja Cinemeteorology. Dakle, za razliku od Tarovog torinskog konja, gdje neumoljivo zujanje vjetra mrcvari gledatelje jednako kao i duljina trajanja kadrova, Huestromov film bezvučnim pješčanim mečavama, čija vizualna dinamika podsjeća na apstraktne eksperimentalne filmove, proizvodi zvuk u gledatelju.
Svi vidimo kako bi taj film trebao zvučati, ali zvuka nema, pa smo prisiljeni maštom ga nadomjestiti na isti način na koji nas zvuk prisiljava da nadopunimo sliku, to jest da zamislimo ono čega u njenom okviru nema kad gledamo primjerice Blair Witch Project ili neki slični hororac koji svoju snagu crpi iz neviđenog. Ovdje bi mogli ući jednu kratku digresiju. U knjizi Ezra Goodmana The 50-Year Decline and Fall of Hollywood nalazi se jedna često citirana Griffithova opaska iz 1947. koja je jako važna za Strauba i koja se često spominje u tekstovima o njegovom opusu. Ono što modernom filmu fali je ljepota. Ljepota vjetra koji njiše krošnje. Ovi danas su zaboravili pokret u pokretnim slikama. Sve je mrtvo i izlizano, previše toga danas ovisi o glasu. On, naravno, govori o suvremenoj hollywoodskoj produkciji tog doba, no najzanimljiviji je obrat taj što pojava zvuka, odnosno glasa, dovodi do dokidanja pokreta, barem onih prirodnih koji poput vjetra sugeriraju konkretne zvukove i potencijalno dovode do Danejevih auditivnih halucinacija. Nisu slučajno najveći inovatori u području zvuka svi redom okorjeli minimalisti. Bresson, Straub-Millet, Duras, Godard ili tko već. Neki od njih se jesu oslanjali na zvukove i pokrete prirode, posebice Straub-Millet, kod kojih je kretanje prirode često od presudne važnosti. No, nema sumnja da glas vodi glavnu riječ. Zvuku je potreban prostor koji bi napučio vlastitim slikama, a taj je prostor znatno lakše otvoriti minimalističnim slikama, pokretom ili radnjom uopće. Kako je još Bresson govorio, sliku uvijek može nadomjestiti zvuk, ali ne i obratno. Tendenciju ka proširavanju ili mijenjanju slike zvukom Pascal Bonicer u eseju Tišine glasa čak naziva i temeljem modernog filma. Sve moderne filmove, otkako je recimo Godarda s jedne strane i Bressona s druge, pokreće simultano preispitivanje koncepcije filmske slike kao pune, centrirane slike s dubinom te uporabe glasa kao homogenog sa slikom i s njom usklađenog. Premda se Bonicer ondje primarno bavi s dokumentarnim i militantnim filmom, pri čemu najviše pažnje posvećuje kratkoj sekvenciji iz Markerovog pisma iz Sibira, ipak tvrdi kako je upravo Straub najbolje iskoristio glazbene i dramske mogućnosti glasa u filmskom prostoru. Jedan od zanimljivih Bonicerovih poteza iz tog teksta je uspoređivanje Bezenovog eseja Zabranjena montaža, gdje se on zalaže za prevlast ontološkog realizma filmske slike nad ekspresivnim potencijalima montaže, s Markerovim nastojanjem da ukaže na načine na koje se značenjem slika učestalo manipulira u sekvenciji iz pisma iz Sibira, gdje glas komentara iz OFA o prizorima svakodnevnice stanovnika Jakutska govori s tri različite ideološke pozicije. Jedne zadrto komunističke, druge zadrto prozapadne i treće koja je negdje, recimo tako, realna. Obojica se, kaže Bonicer, protive silovanju u slici inherentnog višeznačja, samo što jedan govori o silovanju zvukom, a drugi montažom. S druge strane, Danae navodi filmski diptih Od oblaka do otpora, adaptaciju dvije različite knjige Cesarea Paveza, koja u opusu Strauba i je neposredno prethodi spomenutom prerano prekasno. Kao primjer filma u kojem je tandem iznova otkrio auditivne halucinacije svojstvene njemu filmu. Ondje se veći dio radnje, posebno u prvom dijelu, sastavljenom od 6 epizoda iz dijaloga s Leukotejem, svodi na duge razgovore između stacionarnih likova, koji često uključuju i detaljno prepričavanje nekih drugih, neprikazanih priča i događaja. Tko je bio na 6 projekcijama iz podruma, sjetit će se da smo gledali Svijet je prepun tajni, film Grahama Swona iz 2018. koji se u potpunosti oslanja na ovu poetiku, te izbjegava prikaz svih brutalnih ubojstava koje djevojke nadugo i naširoko prepričavaju prije spavanja, uključujući i užas koji je njih same te večeri zadesio, barem ako je za vjerovati glasu iz OFA. Dakle, postoji slika koju nam film prikazuje i protuslika dočarana govorom, odnosno zvukom, koja je s njom u kontrastu. S obzirom na to, moglo bi se reći kako se Straub-Millet koriste postupcima za koje su se zalagali Bazin i Marker. Vizualno minimalistični, neprekinuti kadrovi dugog trajanja ostavljaju prostor zvuku da slici bude ravnopravan te da s njom uđe u neku vrstu dijaloga ili da proizvede neku drugu, utvarnu sliku ili viziju, što je posebno prikladno za film u kojem se u prvoj polovici govori o bogovima,
a u drugoj o poginulim antifašistima iz rodnog sela protagonista, koji se ondje vraća nakon 25 godina. U središtu filma s kojim ćemo se danas baviti također se nalazi povratak, to jest ponovni susret, premda ne znamo kad i nakon koliko godina do njega dolazi. Alžirski rat, čiji se naslov uvijek i bez iznimke mora pisati sa uskličnikom, jedan je od Straubovih najkraćih filmova, te je izašao iste godine kad je njegov posljednji dugometražni film Komunisti, dakle 2014. Smatra ga se jednim od njegovih, kažem njegovih jer je preminula 2006. njegovih najuspjelijih i najhvaljenijih filmova, barem ako je za vjerovati distributerima filma. Dijelom je tomu tako jer se radi o punokrvnom, pa mogli bismo čak reći i žanrovskom igranom filmu, zbijenom u 2 minute. Ja bih sad pustio taj film da ga svi zajedno pogledamo, pa onda možemo dalje. Isprike što nisam uspio spojiti ove dvije verzije koje su na YouTube-u, od kojih jedna u goroj kvaliteti, a druga ima male probleme sa tiplovima. U svakom slučaju gledat ćemo nažalost film u 360 piksela, ali mislim da je skroz u redu. Sve skupa možeš ugasiti. Hvala. Je suis venu pour vous tuer. On peut parler un peu avant? Cet homme avait été embarqué dans la guerre d'Algérie. Un jour, son lieutenant lui avait demandé de raser des villages aux lance-flammes. Or, toute sa famille avait péri en Europe de l'Est dans les chambres à gaz. Il n'a pas supporté de faire ça. Quelques jours plus tard, lors d'une prise d'armes, il a abattu le lieutenant devant tout le monde. Je suis venu chez vous parce que vous n'êtes pas loin d'un commissariat de police. Voulait-il se dénoncer après? Je ne sais pas. Nous avons travaillé 25 ans ensemble. Il s'est marié, a travaillé, est devenu père, puis un jour, il est venu me dire au revoir et m'a offert un bouquin. To je sve. Zahvaljujem. Ali ovo je Errol König na kraju stvarno. Kao što ste vidjeli, ovo je jedan krajnje statičan film u kojem se čak ni atentator ne miče. Ako ne brojimo uvodnu špicu, cijeli se film sastoji od 6 kadrova. Prvi i drugi kadar s pištoljem, zajedno s 2 crna blanka, čine središte filma. Kadar u kojem se pojavljuje knjiga predstavlja svojevrsni rasplet, dok bež blank s glazbenom pratnjom služi kao koda. Bež je blank, tu izgleda bijelo. Inače, ovo je jedan od čak 3 filma koje je Straub snimio pred jednim te istim prozorom u svom stanu. Kada u tim filmovima piše u tekstu Morning Work Straub's Solo Films 2007-2018, odnosno u poglavlju Still Images Beyond Cinema, Claudia Pumer tvrdi kako video zapisi iz stana ne samo da se povlače od prvog filmskog susreta s vanjskom lokacijom, već su najradikalniji u napuštanju i klasičnih i realističkih konvencija kinematografske izgradnje svijeta.
Čineći to, ti video zapisi zauzimaju prostor između prošlosti, sadašnjosti i moguće budućnosti, između ljudske igre sjena, kamere obskure i opore nepostojane i poluprivatne prirode suvremenih klipova s društvenih mreža. Film ima 3 lika, dakle vojnika s pištoljem, poručnika i vojnikovog neprikazanog poznanika u ofu. Fokusiramo li se samo na ono što svi lako zapamte, taj žanrovski nabijen izolirani kadar koji ujedno predstavlja i jedini promotivni vizual filma, stvari se čine jednostavnima. Jedan je čovjek došao ubiti drugoga koji se sa svom sudbinom čini se pomirio. Prvom ne vidimo lice i film nam ne nudi kontraplan u kojem bismo ga vidjeli, tako da on ostaje čista i jasna prijetnja. Bezlična sjena s pištoljem, savršeno prepoznatljiv kod za opasnost. Dok drugog definira njegov pogled koji se u prvom kadru diže, a u drugom spušta. On je nepronicljiva činjenica, a suočava se s čitkim simbolom. O vojniku na neki način znamo sve što trebamo znati, jer on drži pištolj, najfilmskiji od svih rekvizita, te ujedno i jedini rekvizit u ovom filmu. Kad kažem najfilmski, zapravo i ne mislim na Godarovu formulu A film is a girl and a gun, barem ne primarno, već na često citiranu sličnost pištolja i kamere, često isticano, a ne citirano, sličnost pištolja i kamere, što zbog izgleda, a što zbog kolokacija shoot a gun i shoot a film. Tu nam je poveznicu u ostalom već približila Tatjana Jukić kad je govorila o Johnu Fordu i filmu The Man Who Shot Liberty Valance. Inače, kada je sastavljao svoju listu 10 najboljih filmova, koja nije hijerarhijski posložena, Straub je na 11. mjesto stavio sve Fordove filmove. Prva 3 mjesta inače zauzima Chaplinov Gospodin Verdon. U Alžirskom ratu zvuk pištolja je upadno izostavljen. Govori se gotovo isključivo o ubijanju, no iščekivanog praska nema. Štoviše, kad mu čovjek s pištoljem kaže da ga je došao ubiti, poručnik pita mogu li njih dvojica prije toga malo razgovarati. Međutim, ta molba za još razgovora ujedno je jedina poručnikova replika. S obzirom na to gdje se razgovor vojnika i poručnika u drugom kadru nastavlja, čini se da ga je montaža ušutkala. Kontraplan kadru koji smo gledali nije ista situacija iz druge perspektive, već crni blank iza kojeg slijedi kraj razgovora. No, prije na što se posvetimo tom blanku i trećem neprikazanom liku, treba reći još nešto o Straubovoj odluci da sučeljavanje vojnika i poručnika prikaže samo jednim kadrom. U svom eseju Orgulje i usisavač, gdje se bavi s orkestracijom razgovora o Bressonovom filmu Đavao možda, Serge Daney nudi vlastitu podjelu različitih vrsta glasova na filmu, pri čemu mu je glavni kriterij odnos tih glasova prema slici. Glasovi u offu podijeljeni su na 2 podkategorije, voice over i voice in, a glasovi u kadru na voice out i voice through. Dakle, dvojica muškaraca spadaju u potonju kategoriju, te bi unutar iste poručnik bio voice out, jer njegov glas izlazi iz usta koja vidimo. Daney tu podkategoriju smatra pornografskom radi fetišizacije proizvodnje glasa koja traje od kad je zvuka na filmu, počevši od pjevača džeza, a izbacivanje glasa uspoređuje s izbacivanjem izmeta ili spera, jer o čem drugo bi Francuzi. U tom kontekstu hvali inteligenciju Sjene Anđela, filma Daniela Schmidta, gdje je prostitutka plaćena da sluša muškarce kako govore, ali i Pussy Talk Claude'a Mulloa, gdje ženina pička doslovce govori što želi. No, Daney istovremeno tvrdi da voice out predstavlja pravu prirodu filmske slike, jer plošna slika stvara iluziju dubine, to jest iluzorni prostor, za razliku od imaginarnog prostora koji stvaraju vankadarski glasovi kojima je takozvani vizualni dvojnik uskraćen. U svakom slučaju, upravo taj glas, prikovan za poručnika stjeranog u kut, svojom jedinom replikom moli za još razgovora. Njegova nadređenost ovisi o tome slušaju li se njegove naredbe ili ne. Dakle, njegova cijela uloga de facto ovisi o proizvodnji glasa njegova cijela uloga de facto ovisi o proizvodnji glasa koji tijelu iz kojega izlazi daje na važnosti. S druge strane, vojnik pripada voice through kategoriji, dakle glas kroz bi preveli to na hrvatski, gdje spadaju glasovi koji proizlaze iz slike bez da se prikazuju usta koja ih proizvode. Modernost je upravo otkako se pojavio Bresson dovela do velikog broja tijela snimljenih s leđa, izravno i neizravno, ovdje i drugdje, kaže Bonicer.
Ovo ovdje i drugdje nedvojbeno je aluzija na istoimeni film Godara i Gorena iz 1976. koji vlastiti naslov duguje svojoj uporabi paralelne montaže kako bi naizmjence prikazivao snimke palestinskih boraca za slobodu i francuske obitelji koja kod kuće gleda televiziju. Dakle, da ne implicitno tvrdi da je uporaba voice through-a, ali zapravo i bilo kojeg glasa koji tvori nešto što je prikazano iz slici strano, na neki način nalik paralelnoj montaži jer ostvaruje sličan efekt dvojnosti, ali bez potrebe za promjenom kadra. Inače, možda i najbolji primjer uporabe te vrste filmskog glasa, barem u dramaturškom smislu, predstavlja Martinčeva Kuća na pijesku iz 85. gdje nema niti jednog kadra u kojem se vide usta kako puštaju glas, već se govornike neprestano snima s leđa, što je vizualni motiv koji naposljetku omogućava Jakovu da preuzme Josipov identitet i time postane dvojnik čovjeka koji je i sam cijeli film ovdje u Splitu i drugdje u Kataloniji, odnosno vlastitom unutarnjem svijetu. U slučaju Straubovog filma imamo sličnu situaciju. Vojnik je ovdje u sobi, u filmu Alžirski rat i drugdje u prošlosti u pravom Alžirskom ratu. Štoviše, obje njegove replike objašnjavaju zašto je došao ovdje gdje ga mi gledamo. Prvo ide razlog zbog kojega je poručniku pred očima. Ovdje sam da te ubijem, pa zatim razlog zbog kojega je baš u njegovom domu. Došao sam u tvoj stan jer je nedaleko od policijske stanice. Jedna potvrđuje da je ovdje, druga pak daje naslutiti kamo ide. Ukratko, dva su sukobljena lika suprotnosti i na vizualnom i na zvučnom planu, a njihove su replike potpuno podređene vrsti glasa koju proizvode, te se na nju implicitno i odnose. Pitanje je bismo li pojavu Crnog Blanka i trećeg glasa, s obzirom na njihovu dramaturšku ulogu unutar filma, smatrali baš paralelnom radnjom, no svakako se radi o kontraplanu. Taj kontraplan uslišava poručnikovu želju za još razgovora, ali ga istovremeno ušutkava. Saznajemo da je vojnik bio u Alžirskom ratu, odnosno da je u njega uvučen, te potom dobivamo 3 slike nasilja posredovane govorom. Broj 1. Poručnik je naredio spaljivanje alžirskih sela. 2. Vojnikova je obitelj ubijena u plinskim komorama. Umjesto da se kaže u holokaustu ili u Drugom svjetskom ratu, mjesto, to jest metoda se precizno određuju da bi mi bolje vidjeli. 3. Vojnik upuca poručnika pred svojim suborcima jer i oni moraju vidjeti da bi zaista shvatili. 3 eksplozije nasilja posredovane jezikom umjesto jednog mehaničkog praska koji cijelo vrijeme iščekujemo. Dakle, treći nam je lik pružio kontekst, pozadinsku priču iza te slike koju gledamo veći dio filma. Doduše, on ovdje još nije treći lik, ovdje ga zapravo još smatramo heterodigetskim pripovjedačem, što on prestaje biti tek u drugom Crnom Blanku, gdje saznajemo da se on i vojnik poznaju. U svakom slučaju, on je jedini lik koji u svoja 2 pojavljivanja mijenja ulogu, te je samim time i najambivalentniji, a ta je ambivalentnost naravno pospješena činjenicom da se ni ne pojavljuje u filmu. Njegov je glas isprva nalik onom autoritarnom glasu o kojem je na ovogodišnjoj čitanci već bilo riječi na predavanju Marija Kozine, poglavito u kontekstu dokumentarnog filma, te naizgled pripada kategoriji koju Daney naziva voice over, misleći na glas koji govori i čije riječi slike u isti čas dokaznom montažom potvrđuju. Ne postoji kontrapunkt, već samo puka ilustracija. U ovom slučaju nema slike, te je na nama da ih zamislimo, no moć glasa je ista. Kako o toj vrsti glasa kaže Bonicer, utoliko što izvire iz polja drugosti, pretpostavljamo da glas u ofu zna, to je esencija moći. Upravo je to Marker prokazivao u spominjanom pismu iz Sibira, a ovdje vlada slična situacija. Mi vjerujemo onome što nam o dvojicu iz prethodnog kadra govori glas pripovjedača, koji prekida razgovor između likova, ako je tog razgovora zapravo uopće i bilo. Međutim, vidimo da se neke stvari ne poklapaju. Primjerice, kad se zbio prizor u koji cijelo vrijeme buljimo. Pretpostavljamo da nam glas govori o onomu što se dogodilo prije, što je dovelo do ovog trenutka. No, priručnik je u prošlosti već ubijen i to tijekom vojnog obreda, pred svjedocima, vani na otvorenom. Ništa od toga ne odgovara onome što gledamo. Da bi stvar bila gora,
Kad glas drugi put progovori, postaje vojnikov poznanik te zbunjeno komentira njegovu posljednju repliku kao da joj je svjedočio. Ne zna je li se vojnik htio predati u obližnjoj policijskoj postaji ili ne. U svakom slučaju, očito ne gledamo izvršenje ubojstva o kojem je riječ tokom prvog blanka. Znamo da vojnik tad nije bio ovdje gdje je sada. Je li onda ovo osveta nad nekim drugim, nespomenutim vojnim časnikom ili naprosto drugačija verzija istog događaja od prepričane? Ne znamo i nećemo znati što taj izolirani kadar sukoba čini još utvarnijim jer ga ne znamo smjestiti u vremenu, niti zapravo znamo koga je vojnik koji je i ovdje i drugdje došao ubiti. Pripovjedač i vojnik su radili zajedno 25 godina i jednog mu je dana ovaj dao knjigu čiji naslov u engleskom prijevodu glasi The Instinct to Heal, Curing Depression, Anxiety and Stress Without Drugs and Without Talk Therapy. Važnost te knjige je uostalom naglašena činjenicom da je to jedina stvar o kojoj bude riječi, a koja se zaista pojavi u kadru. Međutim, engleski prijevod zamagljuje igru riječima koja je za ovaj film ključna. Naime, u francuskom su riječi za rat i za liječenje, odnosno iscjeljivanje, suzvučne. Naslov filma je La guerre d'Algérie, a naslov filma Guérir. Dakle, imamo vojnika koji, sudeći po podnaslovu knjige, u svom liječenju odbija psihoanalizu, što čini i Straub, koji kao i Bresson u potpunosti izostavlja psihološku karakterizaciju, odnosno razgovor, što je u kontekstu ovog filma od posebne važnosti. Njegovo je liječenje produžetak rata i za to su mu potrebna djela, a ne riječi koje stvaraju više značaja. Još nam preostaje i glazba za kraj. U pitanju je Schubertova skladba Erlkönig, to jest Vilinski kralj, uglazbljena verzija Goetheove istoimene pjesme. Sad, zašto baš ta skladba? Prije nego što nastavimo, rado bi da pročitamo Goetheov original u prijevodu Zorana Kravara. Obratite pažnju na sve što se tiče sluha, vida i privida. Tko jaše kasno po vjetru sred mraka, to otac je svog noseć dječaka. Čvrsto ga grli, rukom ga prima i pazi da mu ne bude zima. Moj sinko, zašto strah te hvata? Zar ne vidiš Vilinskog kralja, tata? Vilinskog kralja s krunom, u plaštu. To pramije magle, obuzdaj maštu. Sve pre. O, drago dijete, hodi amo, da lijepe igre zaigramo. Požaluje cvijeća, šarena bijela, u moje majke zlatnih odijela. Moj oče, uši otvori, čuješ li što mi vilenjak zbori? Umiri se, miruj, dijete moje, šum vjetra u suhu lišću toje. O, milo dijete, nemoj oklijevat, moje će kćeri za tebe pjevat. Eno, u noćnom kolu već lete, plesom i pjesmom omamit ćete. Moj oče, vidjel ti oko njegove kćeri u mraku duboko. Moj sinko, vida sam čista, to stari se vrbik sitkasto blista Bože. Ljubim te, željan sam tvoje ljepote, nisi li voljan, silom ću pote. Moj oče, evo ga tu je, vilenjak me hvata, napastuje. I otac se ježi, jaše komunja, u ruci mu dijete stenje trapunja. Do dvora stiže u nuždi i muci, a dijete mu mrtvo leži na ruci. Pjesma je podijeljena u 8 katrena s parnom rimom AABB, što samo po sebi nalikuje Straubovom filmu koji je u potpunosti podijeljen u parove, no to je sad manje važno. Odmah u prvom stihu imamo vjetar, prvo je javljanje Vilinskog kralja otpisano kao šum vjetra u lišću, na još 2 mjesta otac govori dječaku da je krivo vidio i tako dalje. Dječaka su naizgled izludili noć i vjetar, odnosno manjak vidljivosti u spoju sa zvukom, do te mjere da od straha i doslovce umire. Ili ga pak zaista opsjeda nevidljivi Vilinski kralj, čim se glas u mašti obraća, kao što kod nas pomutnju stvara pripovjedač, odnosno lik poznanika. Straub Goethea očito u film postavlja kao formalnu i tematsku paralelu svom filmu. Međutim, ovdje zapravo nemamo posla s tekstom Goetheove pjesme, barem ne izravno, već sa Schubertovim klavirom. Naime, Straub skladbu reže točno u trenutku kad bi na scenu trebao stupiti prvi glas. Glas pripovjedača koji pjeva prvu i zadnju strofu. Dapače,
Straub tom gestom ne obezglašava bilo koje uglazbljenje, već skladbu u kojoj je jedan jedini vokal pjeva sva 4 glasa iz GT-ove pjesme. I pripovjedača, i oca, i sina, i vilinskog kralja. Što je možda i najnasilniji trenutak u ovom filmu. Slika koju nam se najnasilnije zvukom, to jest njegovim rezanjem, sugerira. Dakle, na kraju filma, čiji naslov u sebi ima upisan uzvik i koji smisao crpi iz suzvučja 2 riječi, filma utemeljenog na dinamici između 3 sasvim različite vrste glasa, čiji protagonist odbija razgovarati kako bi učinkovitije djelovao i nasiljem se iscijelio, čovjek s 4 glasa ostaje bez glave. To se obezglavljenje odvija na bež podlozi, praznoj plohi preko koje možemo projicirati što god nam u glavu dođe kad čujemo malo muzike. Pa čak i auditivne halucinacije koje s filmom naizgled nemaju veze. I to bi bilo sve. Sad možemo za kraj poslušati jednu prekrasnu izvedbu. Da zaokružimo krug gdje smo na Višnjinom predavanju slušali malo klasične glazbe, pa sad možemo opet. Meine Mutter hat manch Gülden gewandt. Mein Vater, und hörest du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten schön, meine Töchter führen den nächtlichen Rhein, sie wiegen und tanzen und singen dich ein, sie wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, und siehst du nicht dort, Herr Königswächter am düsteren Ort? Ein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt, und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, jetzt fasst mich an, der König hat mir ein Leids getan. Dem Vater grauset's, reitet geschwind, hält in Armen das ächzende Kind. Erreicht den Hof
seinen Armen das Kind war tot. Good night.